I tokom vanrednog stanja redovno će se sakupljati otpad i na taj način održavanjem čistoće dati doprinos u suzbijanju koronavirusa, saopštili su iz Brantner otpadne privrede DOO Novi Bečej i apelovali na građane da ukoliko su mogućnosti, samostalno ili uz pomoć rodbine, prijatelja ili volontera, redovno izmiruju svoje obaveze, jer nastavak redovnih aktivnosti iziskuje i dodatne troškove u cilju zaštite zaposlenih i drugih, pa bi u tom slučaju redovno izmirivanje računa doprinalo zadržavanju dosadašnjeg kvaliteta usluga.